Selam aleikum. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Ja ne znam ako žurite, ali nije veze, ko mora ići nekidi. Dobro nam došli svi, večeras u Novi Travnik, kako načelnik reče na ovaj regionalni iftar, koji naš Hadži Zer pravi svake godine. I ja molim Allah Dželešanu da da bereketa i njemu i njegovoj porodici i ovoj firmi koja vam je večeras bila na hizmetu, uposlenici firme Merkez Oila. Ja bih samo spomenuo da imamo mi dosta naših Bošnjaka koji mogu izdvojiti 7, 8, ne znam koliko, 10.000 godišnje da napravi iftar, ali malo ga ko pravi. A trebate malo u svojim čaršijama biznismene potaći da malo na lavom putu udjeli, da nahrani ljude. Nije niko željan iftara, ali je lijepo da se saberimo, da se vidimo i zajedno iftarimo. I ima puno naših ljudi koji to mogu napraviti. Ne moramo čekati Turke i Kuvajčane. Evo imamo svoje ljude, hađije, koji prave iftare. I trebamo potaći ostale da sami sebi pravimo ovakve lijepe iftare, ovaka lijepa druženja. Ja vam samo još jednom u ime svoje lično i u ime Međusestanske zajednice Novi Travnik želim toplu, toplu dobrodošlicu. Drago mi je da ste večeras ovdje. Drago mi je da Novi Travnik kao grad sa najmanjim brojem Bošnjaka u srednjobosanskom kantonu evo ima privilegiju da u dva dana 4.000 postača ugosti. Juče smo imali 1.500 u haremu Čaršijske džamije, evo večeras 2.500 ovdje u dvorištu Merkez Oila. I to je velika blagodat na koju Allahu Dželešanu zahvaljujemo. Hvala i vama još jednom, Allah da vas nagradi. Selamu alaikum, rahmetullahi wabarakatuh.